plăcuță, mă, glem, Marco.
ali ovog moguće. Stop panda. Ajde, stoj tu. Ču, pazi Marka. Gde si? Ubeglo više, le. Aj tu, Sofi. Aj tu. A može izađe šta s druge strane? Drvo. Daj japor, Sofi, tu, tu, tu. Bravo, Sofi. Bravo, Sofi. Daj japor. Dođi, Sofi, Sofi. Daj, Sofi. Pusti. Vidiš, Markica. Markica. Ajde, tu je tu. Koliko ih zezala. Pazi, evo i napred nešto si izvukli. Gledaj, fazan. Ajde, to je tu. One sad zakovale. Ajde, ajde, panda. Ajde, šš. Ajde, to je tu.